Ukrajinska protivvazdušna odbrana navodno je oborila ruski taktički bombarder Su-24M iznad Crnog mora. Generalštab ukrajinske vojske potvrdio obaranje bombardera, koje se navodno dogodilo prošle srede, ali nije otkrio detalje o sistemu naoružanja koji je korišćen za gađanje ili detalje o sukobu. Ukrajinski mediji, međutim, pozivajući se na pojedine vojne blogere, prenose da je ruska letelica pogođena raketama američkog odbrambenog sistema Patriot u vazdušnoj zasedi kod Zmijskog ostrva, koje se nalazi nekih 40 km od Odese. Ruski vojni blogeri su potvrdili gubitak Su-24, neki su izvijestili da je spasilački helikopter Mi-8 doleteo iz regiona Krima i tražio preživele članove posade, međutim, nije bilo uspeha. Zimi su temperature vode u Crnom moru malo iznad nule i smatraju se smrtonosnim za nezaštićenog plivača za pola sata ili manje. Oružane snage Ukrajine prema zvaničnim podacima imaju samo 3 potpuno modernizovana protivvazdušna sistema dugog dometa. Jedan sistem Patriot koji su donirale SAD, drugi sistem Patriot koji je donirala Nemačka i italijansko-francuski SAMP kroz T sistem koji je poslao Pariz. Stvarne lokacije za položaje protivvazdušne odbrane Ukrajine su vojna tajna. Vojni blogeri tvrde da je baterija AFU Patriot nakon obaranja ruske letelice evakuisala svoj vatreni položaj u oblasti Odese i preselila se na novu lokaciju za skrivanje. Tvrdnje Kijeva o obaranju Su-24 su retke. Ukrajinska vojska tvrdi da je od početka godine oborila 4 bombardera.